Aktiv žena Gradskog odbora Narodne partije Srpski Prijedor u saradnji sa zdravstvenom ustanovom V Mediko Centar organizovao je predavanje za žene povodom Međunarodnog mjeseca borbe protiv karcinoma dojke. Ukazano je na značaj preventivnih pregleda s obzirom na to da je otkrivanjem u ranoj fazi oboljenja veća vjerovatnoća za izlječenje. U svakodnevnom radu smo svjedoci da postoji ogromna potreba da pričamo o ovoj temi, jer preventivni pregledi koji bi trebali da se rade, uglavnom ne rade se, slabo se rade, i kad pričate sa pacijentima uvijek je nešto važnije, uvijek je nešto preče, tako da večerašnje predavanje nadam se da će dodatno utjecati na svijest naših ljudi o značaju i potrebi preventivnih pregleda. Sanja Munjiza, predsjednica Aktiva žena AMPS-a Prijedor, istakla je da je oktobar posvećen ženskom zdravlju i prevenciji karcinoma dojke, napominjući da je ovo oboljenje veoma rasprostranjeno. U svakom slučaju, kad je u pitanju ovo, znači poručiti da zaista budemo oprezne, pažljive, da kontrolišemo se, jer ovo je bolest koja je postala vrlo česta. Prema podacima Međunarodne agencije za istraživanje karcinoma, u Evropi je u 2020. godini registrovano više od pola miliona novo oboljelih i više od 140.000 umrlih žena od karcinoma dojke.